Jeste li se ikada pitali kako je to raditi s najboljima u poslu? Ukrcajmo vas. Candina grupa zove sve pomorce. Tražimo članove posade za vrhunski RoRo brod pod talijanskom zastavom. Pogledajte ove pozicije i mjesečne plaće. Prvi časnik palube 5000 euro. Časnik palube 3600 euro. Drugi časnik palube 3400. Glavni inženjer 5200 euro. Inženjer 3300 euro. Eto 3300. Vođa palube 3100 euro. Monter 3200 euro. Vodoinstalater 3200. Mazač 2500 euro. Kuhar 2800 euro. Steward 2. Pomoćnik u kuhinji 2000, vozač kamiona. 3300 ukrcaje što prije s ugovorom na 3 mjeseca. Plaća se isplaćuje na kraju ugovora, a dok ste kod kuće, nema plaće. Imate talijanski porezni broj? Posebno ste dobrodošli. Mi brinemo o mirovinskim doprinosima i otvoreni smo i za pomorce iz Hrvatske i Latvije. Prijavite se sada i pridružite se vodećoj pomorskoj agenciji. Posjetite www.candinagroup.com. Candina grupa povezuje pomorce sa svijetom.